Jedna od agencija radi i posebne ture za djecu iz dijaspore. O Bosni djeca ne uče dovoljno u školama, pa su ove ture, kažu nam mališani, jako korisne. Mnogo ljudi iz dijaspore koji se vrate žele učiti o svojoj zemlji. Naučili smo da je Baščaršija bogata kulturom, naučili smo priču o Sebilju, Husrevbegovoj džamiji i vijećnici. Naučio sam mnogo o svojoj državi. Mnogo smo se zabavili sa vodičem, šetajući starim gradom. Posjetili smo mnoga mjesta, mnogo je odličnih stvari i kulture u Bosni. Naučio sam mnogo stvari koje će mi pomoći da živim i idem u školu ovdje. Željeli su da imaju mjesto kao hotel. Rekli su, mi ćemo plaćati, ali želimo da naši konji budu zaštićeni. I konji su bili ovdje u ovom dijelu. A svaka ovaj prozor je bio jedna soba. Single room za jednog trgovca. Evo tu. Baka. My name is Jade Smiley Jackson. I'm from Ireland and Bosnia. I'm here in Bosnia for the summer, and a big part of coming here was to see the history and the background of my family. So this tour was amazing for that. Cijelom gradu su bili masakri. Ubistva, artiljerijom, tenkovima, topovima, haubicama. U Sarajevu, znači Sarajeva, iz okoljenog Sarajeva nije bilo uopšte izlaza. Jedini izlaz je bilo pretrčavanje piste. Ja sam Sheila Smajlagić, imam bosansko državljanstvo i to sve znanje, ti budeš još više ponosan na svoju državu kad ti saznaš koliko stvari tvoja Bosna ili tvoja država uradila tokom rata, tokom svih vremena. 1941. godine u Sarajevu je bilo preko 15.000 Jevreja. Opet je Bosna bila čudna. U Bosni se formirao komunizam. U Bosni su se formirali partizani. U Bosni je Tito mogao jedino napraviti antifašističku koaliciju. Ja se zovem Esma Ališić, imam švedsko i bosansko državljanstvo. I meni najvažnije ovom tur je da naučimo više o našoj zemlji, zato što osjećam se mi kao ljud iz jedne države trebamo dobro znati odakle dolazimo, i kad ljud nas pitaju da možemo objasniti odakle smo.